Obilježen dan državnosti Bosne i Hercegovine. Prijemu u predsjedništvu BiH prisustvovale brojne zvanice. Svečano bilo i u drugim gradovima u federaciji, kao i u distriktu Brčko. U Republici Srpskoj nije bilo slavlja. Mrkonjić grad i Banja Luka sa zabranom obilježavanja. Sigurnost upitna za državni skup, ali ne i onaj protiv nje. Dok naša zemlja slavi dan državnosti, Palestinci službeno bez države očekuju oslobođene taoce. Primjer je krhko, rat u pauzama i po volji Izraela. Dobro večer u Dnevniku 3 i čestitke povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Najvažniji datum u hiljadugodišnjoj historiji Bosne i Hercegovine tradicionalno se obilježava u predsjedništvu BiH. Domaćini prijema su predsjedavajući Željko Komšić i član predsjedništva Denis Bećirović. Tradicionalno izostaje član iz reda srpskog naroda. Poruke jasne i snažnije nego prije, naročito zbog onih koji osporavaju postojanje države Bosne i Hercegovine. Ali neće im uspjeti, poručili su članovi predsjedništva BiH Željko Komšić i Denis Bećirović uz poruku da je BiH opstala i zadržala kontinuitet državnosti. Na koncu, Bosna i Hercegovina je naša trajna vrijednost, a interesi su, kako nas istorija uči, promjenjivi. Neka nas u ova neizvjesna vremena ipak vodi optimizam i borbeni duh. I neka nas sjećanje na našu prošlost inspiriše da gradimo budućnost u kojoj će Bosna i Hercegovina biti zemlja mira, stabilnosti i blagostanja za sve njene građane. I neka naša snaga leži u jedinstvenosti i posvećenosti ideji slobode. To je temelj na kojem treba da gradimo i našu sutrašnjicu. Građani moraju biti svjesni toga gdje se nalaze, čime su okruženi, na koga su upućeni i za šta su opredjeljeni. Ali isto tako, niko drugi osim nas samih nije garant opstanka i razvoja države Bosne i Hercegovine, naglasili su domaćini prijema. Planetarni certifikat državnosti, nezavisnosti i suvereniteta nije izdat ni entitetima, ni kantonima, ni gradovima, ni općinama. U Ujedinjenim nacijama je samo jedan certifikat, samo jedna adresa i samo jedno ime. To je država Bosna i Hercegovina. Čuvajmo ljude i zemlju. Čuvajmo posebno djecu i mlade. Jednako čuvajmo i bošnjačku, i srpsku, i hrvatsku, i drugu djecu. Prijema su se odazvali brojni predstavnici diplomatskog kora, ali i političkog, kulturnog, religijskog i sportskog života u BiH. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović u dopisu zvaničnicima koji su čestitali Dan državnosti odgovorila je da joj ne čestitaju praznike koji ne postoje i koji se ne obilježavaju u jednom dijelu BiH. U Sarajevskoj vijećnici večeras je povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine upriličena svečana akademija. Prisustvovali su predstavnici kantonalne i gradske vlasti, kulturnih i vjerskih zajednica te diplomatskog kora. Fokus govornika, osim važnosti ovog datuma, bili su uloga i značaj žena u razvoju bosansko-hercegovačkog društva. Poruke jasne, želimo Bosnu i Hercegovinu u kojoj će bolja budućnost postati sadašnjost. Oni koji vole Bosnu i Hercegovinu, za to žive i za to se bore. To je naša zajednička potreba, ali i šansa da ovom historijskom značaju pridodamo i onaj moderni, evropski, funkcionalan i prosperitetan karakter koji će od naše zemlje napraviti mjesto ugodno za život za sve njene građanke i građane. Dan državnosti obilježen je u brojnim gradovima. U glavnom gradu Bosne i Hercegovine jutro je počelo intoniranjem himne i dizanjem zastave na brdu Hum, a uslijedilo je polaganje vijenaca i odavanje počasti na spomen obilježjima. Odajući počast onima koji su život dali za njen opstanak, okupljeni su poželjeli i bolje sutra za očuvanje svih tekovina antifašizma, cjelovitosti i zajedništva. U Mostaru centralno obilježavanje Dana državnosti održano je na partizanskom spomen groblju, Liska Haremu i Šehitlucima, gdje su delegacije Sabnora, predstavnici grada i kantona, kao i pojedinih političkih stranaka položili vijence. Prisutni su napomenuli važnost obilaska ovih lokacija da bi se sjetili svih onih koji su živote dali za temelje države. Danas evo dajemo zaista počast svim onim koji su dali doprinos i 43. odnosno 41. i 45. a i 92. i 95. Što mi čini izuzetnu čast da se poklonim
ovdje na Partizanskom groblju, da čestitam dan državnosti svim građanima i građankama države Bosne i Hercegovine, da pozdravim sve prisutne sa onim pozdravom sa kojim je počeo Zavnobi i zasjedanje Zavnobi i sa kojim se završilo smrt fašizmu, sloboda narodu. U memorialnom centru Srebrenica Potočari, majke Srebrenice, predstavnici udruženja žrtava i općinskih vlasti iz reda bošnjačkog naroda odali su počast žrtvama genocida. Obilježavanje praznika nastavljeno je defileom kroz grad i svečanim programom u kulturnom centru u Srebrenici. Predstavljen je i prijedlog kurikuluma za osnovno i srednje obrazovanje u kojem su preporuke pristupu izučavanju bosanskog genocida u obrazovanju djece i mladih u Bosni i Hercegovini. Moja poruka da mi nikada nećemo odustati od ovakvih i sličnih praznika, praznika koji njeguju istoriju naše države i trudit ćemo se da ih obilježimo na svakom pedlju ove države. Praznični dan obilježen je i u Brčkom. Tolerancija je ono što nam donosi evropsku perspektivu, poručeno je. A u centru budućnosti moraju prije svega biti mladi ljudi. Centralni događaj bila je svečana akademija u Domu kulture sa bogatim edukativnim i kulturnim programom. Mislim da je veoma važno uključiti mlade ljude i dati im na značaj povodom obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine, jer ta kategorija zapravo predstavlja budućnost naših grada. Brčko je primjer da je tolerancija i suživot nešto što obezbjeđuje evropsku perspektivu. To je nama i zavjet onih koji su dali svoje živote za Bosnu i Hercegovinu. 80. godišnjica potvrde državnosti Bosne i Hercegovine i ove godine slavi se samo u jednom dijelu države. U Republici Srpskoj ne vijore se zastave, a najavljena obilježavanja koja su ranijih godina bila održana, ove godine su zabranjena. Tako stoji u jasnim uputama MUP-a Republike Srpske. U Mrkonjić gradu, gdje su udareni temelji državnosti, prvi put nije bilo zvaničnog obilježavanja. Zbog zabrane održavanja skupa Sabnora i drugih građana koji su željeli obilježiti ovaj datum, rijetki su pokušali doći na mjesto prvog zasjedanja Zavnobiha, ali zbog jakih policijskih snaga nisu uspjeli. Ja vjerujem sada da se srpski pripadnici Narodno-oslobodilačkog pokreta otpora iz Drugog svjetskog rata prevrću u grobu. Ljudi poput Čolakovića, poput Kecmanovića koji su gradili ovu državu. Ovo je udarac za sve istinske patriote u Bosni i Hercegovini. Zvaničan motiv, upitna sigurnost sudionika. To je razlog koji se indirektno navodi za otkazivanje svečane akademije povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine najavljene u Banja Luci. S druge strane, sigurnost nije bila upitna za one koji su protiv državnih praznika i taj protestni skup je održan. Iako su od akademije odustali, lideri trojke ipak su danas bili u Banja Luci na pojedinačnim susretima. Atmosfera nije bila prijateljska. Ovako su u Banja Luci dočekani predsjednik SDP-a Nermin Nikšić i Elmedin Konaković, predsjednik NIP-a. Članovi boračke organizacije protestovali su zbog ranije najave održavanja svečane akademije povodom Dana državnosti BiH, koji se u Republici Srpskoj zvanično ne priznaje i ne slavi. Akademija je otkazana jer je policija zabranila skup, a Nikšić i Konaković su uz jako policijsko obezbeđenje nakon kratkog boravka napustili Banja Luku. Srpska je u Bosni i Hercegovini. Znate li? Da, naravno, ali je dio Bosne i Hercegovine i žao mi je što ste vi u zabludi. Nikad nešto. I u Srbiju kad idete, idete kao Bosanci, spasiš. I ovo je jedan od najljepših bosansko-hercegovačkih gradova i nema zaista razloga da bilo ko bude nesretan ili nezadovoljan našim dolaskom. Okupljeni članovi boračke organizacije klicali su Miloradu Dodiku najavu o mogućem održavanju proslave državnog praznika vide kao provokaciju, ali i uvredu za poginule borce i Republiku Srpsku. Jučer smo dobili informaciju da je zabranjeno okupljanje i da akademije neće biti. Međutim, informacije iz medija, bez obzira na to, najavljeno je da će se on ipak okupiti danas. Iz toga razloga mi smo danas došli ovdje da vidimo postoji li to, ne postoji, i da na svoj adekvatan demokratski način izrazimo nezadovoljstvo i smatramo da je to vrijeđanje i nas živih boraca i svih onih koji su dali živote za stvaranje Republike Srpske. Banja Lučka policija je pod izgovorom pogoršane bezbjednosti zabranila skup u organizaciji SDP-a. Prethodnih godina SDP je u Banja Luci obilježavao Dan državnosti BiH bez ikakvih incidenata. O svemu se oglasio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Evo izjave. Ne možete da nametnete praznik koji ne postoji.
Ne postoji, nema ni jedan zajednički praznik u Bosni i Hercegovini. Nema osim nove godine. Neću provocirati, tek ćemo u narednim godinama to još strožije zabranjivati. Priča o tome, Banja Luka je naša, čija? Konakovića, laže. Danas vidio da nije. Još mi ništa nismo organizovali. Da ja sam ne znao organizovao, bilo 10.000 ljudi. A dok Bosna i Hercegovina proslavlja svoju državnost, Palestinci koji još službeno nemaju državu dočekuju drugu grupu oslobođenih talaca. Njih 42. Hamas je nakon odgode osoblju Crvenog križa predao drugu grupu od 13 izraelskih talaca. Među njima je, kako je saopćeno iz Katara, koji je posrednik u pregovorima, osmero djece. Oslobodio je Hamas i nekoliko stranih državljana. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Drugi je dan humanitarnog primirja u Gazi. Na evakuisanim područjima ruševine i tišina. Na ulicama slavlje nakon oslobađanja dijela zarobljenika između sukobljenih strana Izraela i Hamasa. Pojedini Palestinci bili su u izraelskim zatvorima godinama. Odvedeni su još kao maloljetni. Susreti sa porodicama sa obje strane bili su potresni. Imala sam 16 godina kada sam otišla u zatvor. Osuđena sam na 9 godina. 8 godina sam provela u zatvoru. 5 minuta prije nego što su nas oslobodili, obavijestili su nas o tome. Do tada nismo znali ko će biti oslobođen. Sretna sam što sam ponovo sa svojom porodicom, ali i moja radost je prošarana tugom, jer je naše oslobađanje iz zatvora koštalo živote drugih i nedužne djece. Sanjala si o povratku u svom domu. Sad ti se san ostvario. U svom smo domu, uskoro ćemo kući. Svi taoci koje je oslobodio Hamas prevezeni su u bolnice. Ukazuje im se medicinska pomoć. U dobrom su stanju, okruženi su našim multidisciplinarnim timom, socijalnim radnicima, psiholozima, njegovateljima i ljekarima, kao porodicama i prijateljima. Razmjena talaca i zarobljenika dio je sporazuma o primirju čiji su medijatori Egipat, Katar, SAD kao i Međunarodni crveni krst. Nadamo se da će još ljudi biti oslobođeni u narednim danima. Neumorno radimo na tome. Naši timovi u pojasu Gaze, naša vozila, ljekari, svi su spremni. U produženje primirja vjeruju i medijatori, a nadaju mu se i iz UN-a. Iako krhko primirje omogućilo je najveći priliv humanitarne pomoći pojasu Gaze do sada. 200 kamiona hrane, vode, lijekova, goriva i gasa ušli su u Gazu preko prelaza Rafah. Ipak, pomoć je dobrodošla, ali i dalje nedovoljna s obzirom na potrebe stanovništva i katastrofalnu humanitarnu situaciju. U Bosni i Hercegovini aktuelna je i zabrinjavajuća tema – postojanje vojnih kampova i paravojnih formacija. Iz Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine navode da nemaju informacije o postojanju navedenih organizacija, te da su to proslijedili predsjedavajućoj Vijeće ministara BiH Borjani Krišto. Zatražena je hitna sjednica Komisije za sigurnost federalnog parlamenta, a predsjedavajući i predsjedništvo Bosne i Hercegovine Željko Komšić najavljuje da će ovo pitanje biti jedna od tema sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine naredne sedmice. Ono što vam mogu sa sigurnošću reći jeste da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine raspravljati o tim stvarima, kako o ovoj priči, o nekim kampovima za obuku u Republici Srpskoj, a isto tako raspravljat ćemo i o ovoj priči gdje su ti teroristi kao koji biva, žive, djeluju tu u Bosni i Hercegovini, a ne vidimo ih i tražit ćemo zvaničnu informaciju prije svega od onih organa kojima je to posao. Pred kraj dnevnika informacije o vremenu, sutra u Hercegovini na jugozapadu i krajnjem sjeverozapadu Bosne pretežno sunčano vrijeme. U ostatku Bosne umjereno do pretežno oblačno sa slabim padavinama. U nizinama kiša ili susnježica, a u višim područjima snijeg. Poslije podne prestanak padavina. Jutarnja temperatura od -6 do 0 na jugu do 3, a dnevna od 0 do 6 na jugu do 9 stepeni. Za večeras toliko, ekipa Dnevnika 3 želi vam laku noć.